želim da pozdravim sve prisutne i svih institucija koje ste ovdje, naravno partnere iz opštine Čitluci i sve one koje je pomenuo direktor Božić u svom uvodnom izlaganju. Želim da vam čestitam na ovom projektu jer je tehnička škola zaista primjer dobre prakse kako mogu da se ostvaruju projekti i van nekog uobičajenog klišeja, a to je obično opštinski budžet. U ovu školu je u proteklih nekoliko godina uloženo nekde oko 1,2 miliona eura, od toga je najveći deo našla škola iz raznih izvora. Na primjer, stolarija je promenjena preko projekata koji je finansirala Svjetska banka, energetske efikasnosti, vjerojatnosti i učestvovali u tome, ili niste, nije bitno. Projekat prekogranične saradnje koji je Evropska unija otvorila pre nekoliko godina, prvi put imam praksu da vidim da neka škola učestvuje u tom projektu na veoma dobar način i da ostvaruje značajne sredstva, kao što ste vidjeli, projekat je vredan 98.000 eura i što je još značajnije, odnosi se na oblast koja je vrlo moderna i koja se dosta zagovara u poslednje vreme u našoj zemlji, u obnovljivim izvorima energije. Nažalost, samo se zagovara još uvijek po meni, mnogo malo je iskorišćeno obnovljivih izvora energije u Srbiji. Vidjet ćete iz naše prezentacije šta je na nivou Pirota. Naša zemlja priča o tome da je velika šansa zemlje u razvoju obnovljivih izvora energije, odnosno energetika uopšte, infrastruktura, odnosno povezanost koridorima i poljoprivreda. Mi smo bogom dani kao opština za sve tri oblasti, ali nadam se da ćemo znati to da iskoristimo u narednom periodu. Vrlo dobra stvar je što se na ovaj način i praktično pokušava da se uvede jedan novi obrazovni predmet u naše škole, i to moderan obrazovni predmet koji će, nadam se, i biti uveden sledeće godine. Profil. Obrazovni profil koji će biti uveden, jer iz obrazovanja mora da potekne sve, odnosno da edukujemo kadar koji će se baviti ovom problematikom u budućnosti. Ako ostane samo na priči, onda naravno u realizaciji nema ništa. Tako da čestitam tehničkoj školi, želim im da postanu u dogledno vreme i povlašćeni prodavci električne energije, kada za to dođe vreme naravno. I sa druge praktične strane, sa strane budžeta, to će biti rasterećenje za opštinski budžet u smislu plaćanja nekih troškova, bar na nivou električne energije, pa i toplane, pošto je stolarija promenjena. U svakom slučaju želim vama uspješan rad, da školi da što je moguće više ima ovakve i slične projekte sa partnerima iz Budućnosti. Hvala.